Poštovani gledalci Bela Mi televizije, dobar dan iz studija u Soko Banji. Pogledajmo na početku najvažnije vesti dana. Iako Soko Banja godinama ima problema sa vodosnabdevanjem, građani i nadležni se problema uglavnom sete u letnjim mesecima. Akcije donornog davanja krvi izuzetno važne jer su leti zalihe na minimumu. Kako obaveštavaju s COVID ambulante Doma zdravlja, od juče je registrovano 3 pozitivnih na koronavirus na teritoriji opštine Soko Banja. Ambulante radi svakog dana testiranja po utvrđenom planu i mole građane koji se nisu vakcinisali da to urade u što kraćem roku kako bi se sprečio dalji rast zaraženih. Soko Banja već godinama ima problema sa vodosnabdevanjem, ali sa ovog problema i građani i nadležni sete uglavnom u letnjim mesecima kada vode nema dovoljno. Pre nekoliko godina pristupilo se rekonstrukciji vodovodne mreže kako bi se smanjili gubici. Trenutno su u funkciji i stara i nova mreža, kaže Zoran Ristić, tehnički direktor u javno-komunalnog preduzeća Napredak. Soko Banja već godinama ima problem sa vodosnabdevanjem. Trenutno raspoloživi kapaciteti daju 60 do 70 litara vode u sekundi, što nije dovoljno. Iz tih razloga pristupilo se pre nekoliko godina rekonstrukciji vodovodne mreže. Sada su u funkciji i stara i nova vodovodna mreža, kaže Zoran Ristić, tehnički direktor preduzeća. U ovom momentu su i stara i nova vodovodna mreža u funkciji, jer javno komunalno preduzeće nije stiglo da preveže kompletnih 10 km mreže koliko je urađeno zadnjih godina u Soko Banji i predviđeno je programom, jedan deo programa je urađen, to plaća Skupština opštine plaća, tako da očekujem da tokom jeseni bude isključena stara, a kompletna nova vodovodna mreža bude prevezena i tih nekih 200 priključaka koliko nam je ostalo da prevežemo. U ovom momentu su prevezani građani u ulici Omladinskoj i Svetozara Markovića, jer je tamo urađena rekonstrukcija cevovoda. Ove ulice, ostale radit ćemo posle sezone, posle 25. augusta, 1. septembra, krenut ćemo i sa tim radovima da radimo. Puštanje u rad nove vodovodne mreže očekuje se septembra meseca. Ono što nije dobro u ovom trenutku je nedostatak vode. Iako bi nova mreža ublažila nedostatak pijaće vode, jer bi gubici bili smanjeni, ističe Ristić. Ne mogu nigde da budu gubici smanjeni na nulu. Uvek ima gubitaka u mreži, čak i najbolji sistemi u svetu imaju gubitke 15 do 18%. Iskreno, iz iskustva, gde god je urađena rekonstrukcija i gde god je prevezana mreža, mi imamo izuzetno manje gubitaka i da kažem da smo sa kvarovima na nulu na glavnim pravcima, na tranzitnim pravcima, sve da nemamo kvarove, da nemamo troškove na tim delovima grada. I dalje glavni gubitak nam je centralno mermeno šetalište, koje očekujem, kao sam rekao, da ugasimo tokom jeseni i da nemamo više vodovoda kroz centralno mermeno šetalište, gde su najveći gubici po svim pisanjima i radovima koje Sokomanjska opština, za koje su do sada rađeni. Koliko litara u sekundi će biti potrebno Soko Banji nakon puštenja nove mreže? Pa to će da pokaže iskustvo kad pustimo novu mrežu kompletno, ali ja očekujem da to bude na nivou sadašnjeg, a onda da mnogo bolje bude i vodosnabdevanje, da ne bude da građani Soko Banje nemaju vodu ovako dugo i sve. Na kraju treba reći da Soko Banja ovaj problem oko vodosnabdevanja sama ne može da reši, to je svima poznato. Republika je voljna da pomogne, ali samo ako se trajno reši ovaj problem. Dogovori i premišljanja jako dugo traju i građani i banjski gosti s pravom negoduju. Nadamo se da će ovaj problem biti uskoro rešen, a ne da se njega setimo samo kada vode nema dovoljno. U srednjoj školi Branislav Nušić održana je druga letnja akcija dobrovoljnog davanja krvi na kojoj se osim građana Soko Banje odazvao i određeni broj banjskih gostiju.
Kako kaže doktorka Ivana Todorović-Simović iz Niškog zavoda za transfuziju, lekari bez krvi ne mogu da rade i podsjeća da krv može dati svaka zdrava osoba, čak i oni koji su preležali koronavirus ili su vakcinisani. Druga letnja akcija dobrovoljnog davanja krvi održana je u srednjoj školi Branislav Nušić, a osim građana Soko Banje odazvao se i određeni broj banjskih gostiju. Svesni da se krv ne može stvoriti, kupiti ni pronaći u prirodi i da je jedino zdrav čovek može dati, kažu da je više nego humano odazvati se ovakvim akcijama i spasiti nečiji život. Na našu sreću je još jedna uspešna akcija Zavoda za transfuziju krvi Niš i Crvenog krsta Soko Banja. U letnjim mesecima je smanjen, da kažem, priliv krvi zbog odmora, a povećan je obim operacija nakon COVID-a. U suštini je davanje krvi, da kažem, privilegija zdravih ljudi. Tako da danas su dobrodošli svi koji žele da daju svoju dragocenu tečnost. To mogu biti osobe od 18 do 65 godina starosti koje prolaze osnovni pregled koji se sastoji iz merenja pritiska, nivo hemoglobine iz kapilarne krvi, osnovnog opšteg pregleda i da su naravno zdravstvenog stanja opšteg dobro. Tako da to su neki parametri koji su primarni za dobrovoljno davalaštvo. Da za krv ne postoji zamena i da je važno da je uvek ima dovoljno za sve kojima je potrebna, podsjeća i doktorka Ivana Todorović-Simović iz Niškog zavoda za transfuziju. Lekari bez krvi ne mogu da rade, a transfuzija je osnov svakog zdravstvenog sistema. Ona podsjeća da krv može dati svaka zdrava osoba, čak i oni koji su preležali koronavirus ili su vakcinisani. Naravno, mogu da daju, postoji neka procedura da za određene vakcine treba da prođe 14 dana nakon druge doze, odnosno revakcinacije. To se odnosi na Sputnik, za Pfizer i Sinopharmove vakcine. To može biti i par dana nakon druge doze ukoliko se davaoci, da kažem, osjećaju dobro. Važno da to nije bilo da prođe nekih 28 dana od da kažem, bolesti, tako da dobrodošli su evo svi da dođu danas i doniraju svoju tečnost. Iz Crvenog krsta kažu da je važno da se podigne svest naroda da postanu redovni davaoci krvi i barem dva put godišnje daju krv. Posebno je to bitno leti kada su odmori, ali se i zbog visokih temperatura ljudi slabije odazivaju, a zalihe krvi su na minimumu. Soko Banja je u znaku harmonike. Večeras počinje 58. Međunarodni festival Prva harmonika Srbije. Na terenima sportskog centra Podina od 20 sati manifestaciju će svečano otvoriti Boris Milić iz Grdelice, Prva harmonika Srbije 2019. A zatim će posetioci uživati u koncertu Svetlane Cece Ražnatović. Druge večeri u petak od 20 sati na velikoj sceni letnje pozornice Vrelo, publika će pratiti nastupe prvorangiranih takmičara mlađih kategorija, a u revijalnom delu nastupit će grupa Legende. Poslednje treće večeri u subotu od 20 sati također na velikoj sceni letnje pozornice Vrelo bit će nastup prvorangiranih takmičara starih kategorija. Zatim sledi dodela nagrada i proglašenje sveukupnog pobednika. U revijalnom delu gostuju Snežana Đurišić i Merima Njegomir. Bilo je to sve za danas iz studija u Soko Banji. Pozivamo vas da naredne dane provedete u Soko Banji i uživate u zvucima harmonike. Prijatan dan, ostanite uz Radio Televiziju Belami.